Dobar dan i dobrodošli u novi video na Riječani kanalu. Danas ćemo komentirati nove potencijalne transfere Rijeke. U trenutku kad snimamo ovaj video je nekih 5 sati do utakmice sa rumunskim Corvinulom, do uzvrata na Rujevici. Pa da, eto, nadam se da ćemo proći. Hajmo mi sada malo na ta naša toliko željena pojačanja. I eto, ajmo sada na transfere. Mladen Devetak, srpski nogometaš koji stiže iz talijanskog Palerma, to jest trebao bi stići, je vrlo blizu potpisa za Rijeku. Danas je na liječničkom pregledu, a potpis bi trebao pasti sutra, preko sutra, uglavnom ovih dana. Stiže iz Palerma gdje nije igrao, to je druga talijanska liga, to jest bio je na posudbi u Istri. Mladi igrač, čini mi se da ima 23, 24, 25 godina. I da, mogao bi nam riješiti te probleme na lijevom beku, pošto je Goda ozlijeđen, a Čabraja je jedini lijevi bek kojeg imamo osim Gode. Pa, eto, tanki smo na toj poziciji i to bi nam moglo biti rješenje svih problema na lijevom beku. Sada idemo na to veće, zvučnije pojačanje, to jest potencijalno pojačanje, nažalost potencijalno. Žan Vipotnik, slovenski reprezentativac, upisao je, ja mislim, nekih pola sata na ovom europskom prvenstvu. Vrlo dobar igrač, kvaliteta mu je neupitna, slobodan je igrač samo zato jer se njegov prijašnji klub Bordeaux doslovno se raspao, postao je amaterski klub i jednostavno su svi igrači su oslobođeni i kakve vezanosti klubu ugovorom, pa da, Žan Vipotnik, sjajan igrač, prema Transfer Marketu vrijedi 2,5 milijuna eura, trebao bi stići u Rijeku, to jest razmišlja se o Rijeci, znači definitivno tu postoji želja Rijeke, ali tu je naravno i Hajduk koji se zanima za njega, a Dinamo se ne zanima za njega navodno. Pa eto, ja mislim da sam on, ja bi došao u Rijeku, mislim naravno da bi, ja navijam za Rijeku, ali eto i da ne navijam za Rijeku, ja bi dalje došao ovdje kao igrač, jer tu imaš veće šanse za Europu, tu si u kvalifikacijama za Europsku ligu, a u Hajduku si u kvalifikacijama za konferencijsku. Pa ipak što se tiče Europe, bolje mu je da dođe ovdje i kasnije bi se mogao prodati za više u neki veći klub u ligu petice. Pa da, eto, po meni on bi sigurno bio rješenje tih svih naših golgeterskih problema, da nemamo igrača koji može zabiti gol, ali ja mislim da nije toliki problem, ali definitivno da bi on bio ogromno pojačanje. Takvog jednog igrača 2,5 milijuna eura dobiti besplatno, mislim, ima tu i neki ugovor koji bi sigurno bio dosta velik, ali eto, ja se stvarno nadam da će se on odlučiti na kraju za Rijeku, za bolju opciju od Hajduka i eto, nadam se da ćemo ga sljedeće sezone gledati u dresu Rijeke, no ja mislim da će, ako bude potpisao, da će ipak potpisati nakon 15.8. jer tada će se znat da li Rijeka prošla. Prvo moramo proći ove Rumunje, Corvinul, ali kasnije, još ako treće pretpola Europske lige prođemo, gdje nam ždrijeb nije uopće težak, onda smo u play-offu Europske lige i automatski smo u konferencijskoj ligi, znači u Europi, a eto Hajduk i Osijek se ne mogu pohvaliti. Dobro, ajmo mi pričati o Hajduku, Osijek uopće se ne zanima za njega, ali Hajduk, na primjer, on se ne može pohvaliti time da ima sad još i drugi pokušaj u Europi ako zapne nešto u tim kvalifikacijama, a znamo da ždrijeb može biti dosta težak u tom play-offu konferencijske lige. Pa da, eto, pratimo situaciju. Danas je utakmica Rijeka Corvinul.
nadam se da ćemo to proći, valjda ćemo proći, eto, uz naše navijače, prodano je nekih 4500 ulaznica, na utakmici mislim da će biti 5500 ljudi i eto, vidimo se nekom drugom prilikom.